Turistička organizacija opštine Šid započela je sa realizacijom programa prirodno-turističkih manifestacija u ovoj godini. Nakon uspešno realizovanih programa Sremska vinijada i Sremske svinjokolje i kobasicijada slede i drugi. Prestoji nastup na 38. sajmu turizma u Beogradu gde će biti predstavljene i ostale manifestacije tokom ove godine. Ove godine turistička organizacija ŠID nastupa sa ostalim turističkim organizacijama Srema. Kao i prošle godine nastupamo pod sloganom Divan je kićeni Srem. Naš štand će se nalaziti u hali 4, kao i svake godine. Tu su smeštene turističke organizacije iz Srbije. Ove godine smo pripremili bogat program za sve naše posetioce, a opština ŠID se predstavlja sa tri stvari u okviru ta četiri dana. Prvog dana nemamo prezentacije, a ostale dane ćemo predstaviti Muzej naivne umetnosti Ilijanum, manifestaciju Sremski ručak čobanski i manifestaciju Sremska kulenijada. Tokom sajamskih dana zainteresovani posetioci zajedničkog štanda sremskih opština mogu se upoznati sa detaljima. Turistička organizacija opštine ŠID pripremila je i potrebne promotivno-reklamne štampane materijale.